Zovem se Mesut Pezer, bacač sam kugli. Atletikom sam se počeo baviti 2009. godine. Upravo sam sinoć došao sa Evropskog prvenstva iz Poljske. Došao sam danas u Olimpijski komitet da obavim svoju dužnost, da opravdam olimpijsku stipendiju. Ovom prilikom se želio zahvaliti Olimpijskom komitetu koji daje nesebičnu podršku svim nama, svim sportistima Bosne i Hercegovine, a pogotovo Larisi Cijerić, Amelu Tuki i meni Mesudu Pezeru, da se spremamo što je bolje moguće za olimpijske igre. Više ne moram da razmišljam da li ću imati masaž, da li ću moći otići negdje na pripreme. Sada imam apsolutno sve obezbijeđeno i ovom prilikom želio bih se zahvaliti još jednom olimpijskom komitetu. Evo sad bih prešao na utiske evropskog prvenstva. Mogu reći da sam jako zadovoljan jer sam ušao u finale najboljih u 8 u Evropi. Ali također bi isto rekao da nisam zadovoljan u finalu svojim nastupom, jer sam imao puno veće ambicije, želje, ali to se nije ostvarilo i to je jedna velika škola za mene i jedan veliki test pred Olimpijske igre u Tokiju. Očekuje me mnogo, mnogo jakih mitinga pred Olimpijske igre u Tokiju. Sada vam ne bih mogao reći koja su to tačna takmičenja jer mi je menadžer upravo jučer poslao i trebamo da sjednemo, da se dogovorimo gdje bi mogao da idem, ali jako je bitno da idem na jako velika i snažna takmičenja jer će ti atletičari, to jest kuglaši, doći u olimpijske igre na Tokiju. Jako je bitno da se takmičim sa njima pred olimpijske igre u Tokiju. Također bih naveo da u ovoj situaciji, novo nastaloj COVID, jako je nama teško sportistima sada. Daću jedan primjer, kada dođete na jedno veliko prvenstvo, Evropsko svjetsko olimpijske igre, mnogo je testiranja, mnogo je pritiska, ne možete sa svojim prijateljima da popijete kafu, bojite se da u tom trenutku, kada budete testirani, da ne bi slučajno bili pozitivni, jer jedan ciklus olimpijskih igara koji traje 4 godine, 4 godine radite za te olimpijske igre i dođete na to takmičenje i slučajno testirate se i budete pozitivni. Toga je mene lično mnogo strah da ne bi se desilo, ali ja se nadam i optimista sam da će sve dobro proći. Također bih želio poručiti svim ljudima u Bosni i Hercegovini da budu pozitivni, da razmišljamo pozitivno i ja se iskreno nadam da će u što skorije vrijeme ova novonastala situacija sa COVID-om brzo proći i da ćemo ostati svi živi i zdravi.